Osim pomoći koja je odmah nakon katastrofalnih poplava upućena iz džemata Iverdon u hrani, odjeći i drugim stvarima, džematlije su prikupile i novčanu pomoć za povratnike u ove, ali i druge općine u našoj domovini. Sa predsjednikom džemata Iverdon, Sejdalijom Mešićem, krenuli smo do Medžlisa Zvornik, od Sapne gdje je bilo najveće razaranje zbog poplava i klizišta. Ovo je samo dio zahvalnosti Bošnjacima koji su u Nezuku i Međeđi tokom rata stalno prihvatali Podrinjce koji su uspjeli stići do slobode. Medžlisu Zvornik, naša dijaspora, veliki je oslonac u njegovom radu, zato mi moramo biti bliži pa ćemo im otići u pohode i predstaviti naše projekte, kaže Haris Efendija Mustajbašić, glavni imam u Medžlisu Zvornik. Donacija od 10.000 franaka potvrda je da ih Iverdon ne zaboravlja. Naravno, gdje je najteže, gdje smo već neke stvari pokrenuli, gdje smo radili, gledat ćemo da se od tih sredstava 100% znači riješi ono za što su ona namijenjena, a gledat ćemo da što je moguće više riješimo nekakvih zajedničkih, da kažemo, zajednički bitnih stvari na području neke mjesne zajednice, nekog dijela našeg Medžlisa. Inače, džemat Iverdon je za pomoć ugroženom stanovništvu Bosne i Hercegovine sakupio 48.000 franaka, od čega je, kako rekosmo, dio uplaćen islamskoj zajednici u Bosni i Hercegovini, a ostalo džematima. Također, sa 3.800 maraka svoje vršnjake u Janji pomogla su djeca iz Iverdona. Jedan kamion humanitarne pomoći distribuiran je u srednjoj Bosni, a određene količine i posredstvom općine Ilidža. Idemo do Vlasenice i Hajrija džamije, gdje nam u prostorijama Medžlisa njegov predsjednik Mujo Hadži Omerović pokazuje izvještaje sa ugroženih područja, posebno Cerske, gdje je poginula Hanifa Čelebić. Od džamije ostala samo munara i zbog velikog klizišta morat će se graditi na drugoj lokaciji. I ovdje pomoć od 10.000 franaka. Pogođeno je to područje u Cerskoj gdje je kompletno džamija odnešena, ostala je samo munara i harem sa 25 mezara naših mještana iz tog prostora i prekinuta je komunikacija. Čitavo područje sa te strane oštećene su i nekih 16 kuća. Evo, trenutno jedna se gradi, a ove ostale su nam ostale u narednom periodu da ih saniramo. Dakle, sredstva su došla i koristim priliku da se zahvalim svim džematlijama iz Iverdona na ovoj hediji i iskreno se nadam da ćemo i sa drugih prostora ili iz drugih izvora to iskompletirati da bi kompletno tu štetu sanirali. I na konto Medžlisa Bratunac također je uplaćeno 10.000 franaka od džemata Iverdon. Idemo i do Cerske, a u Mačesima nas čeka Hadžija Rahman Hasanović, koji je u Iverdonu zaradio penziju. Sada gradi hajre, među njima i mekteb uz pomoć komšija iz Iverdona. Hoćete li, Hadžija, moći skoro završiti mekteb? Ja cenim, ako Bog da dogodne, da ćemo klanjati teraviju u njemu. Džematlije naši komšije Vozda, sve to ljudi daju po 1000 švajcarskih franaka, dali su krug, njiha jedno 30, još će dati, baš sam pričao, preksinoć sa njima. Kako reče Sejdalija Mešić, ljudi iz Cerske i Podrinja uvijek su bili neimari. I ove najnovije akcije, ovih više od 30.000 franaka, za Medžlise u Zvorniku, Vlasenici i Bratuncu, ali i pomoć za Mačese uz sredstva uplaćena islamskoj zajednici Bosne i Hercegovine, još jedna su potvrda da neimari iz Podrinja u Iverdonu grade još jedan prelijepi mozaik solidarnosti. Iz Podrinja sve vas selami, vaš Salih Brkić.